Od milione zaposlenih u Srbiji, više od 190.000 su građani stariji od 50 godina. Razlozi za ovakvo stanje su višestruki. Neusklađeno funkcionisanje tržišta rada, nedostatak obuke, starosna diskriminacija. Starost radnika po pravilu je otežavajuća okolnost za ponovno zapošljavanje. A kako su stariji radnici kod nas uglavnom isključeni iz stručnog osposobljavanja, najčešće ih diskriminišu kao nedovoljno kvalifikovane. Slični problemi starijih ljudi postoje u svim evropskim zemljama i da bi ovo pitanje stavila u žižu javnosti, Evropska unija je ovu godinu proglasila godinom aktivnog starenja. Da li u Srbiji ima dovoljno programa za stručno usavršavanje starijih? Za Euronet otkriva Adam Santovac. Veliki broj starijih radnika između 45 i 60 godina koji izgube posao, a nemaju uslov za penziju, uglavnom se mire sa sudbinom. Ipak ima oni koji poput 47-godišnje Olivere Draganov iz Pančeva pokušavaju da pronađu novi posao, međutim poslodavci ih najčešće ne žele. Ukoliko telefonom potražite posao, on vas ne pozove ni na razgovor, čak zbog godina, čak... Pa šta vam kažu? Pa, traže mlađe. Olivera je veterinarska tehničarka i taj posao je obavljala nekoliko godina. Od kada je ostala bez radnog mesta u struci, kako bi preživjela, radila je razne poslove. Potom je odlučila da se prekvalifikuje kako bi ponovo dobila stalno zaposlenje. Danas smo imali polaganje, sve smo položile uspešno, obuku. Olivera je jedna od 5 Pančevki koje su pohađale obuku za gerontodomaćice, a zainteresovanih je bilo preko 100. Ništa nije toliko teško koliko je zanimljivo. Sam odlazak na teren, znači suočavanje sa starim licima, pomoć starim licima, znači sve je to bilo interesantno. Očekivanja? Pa naravno da su očekivanja da se zaposlimo. Ista očekivanja ima Radoslav Ranković iz Kovina koji je radio u Kolubari i rudniku Kovin gde kao bravar više nije potreban. Posle otkaza, 48-godišnji otac troje dece pohađa obuku za autozavarivača. Naveo sam da želim da budem varioc, pošto je to zanimanje u ekspanziji. Se nadam da ću i dobiti posao kad završim obuku. Ove programe stručnog usavršavanja sprovodi Nacionalna služba za zapošljavanje, koja na taj način pokušava da produži radni vek starijih i smanji pritisak na penzioni fond. Međutim, često je poslodavce teško ubediti da zaposle ili zadrže starije radnike ukoliko se ne radi o deficitarnim zanimanjima. Uglavnom oni traže mlađa lica, lica bez iskustva, jer su im ta lica prosto lakša za obučavanje. Dok lica koja su starije dobi, koja imaju već nekog iskustva, negde neki poslodavci imaju predrasudu u tom smislu da smatraju da neće moći da dobiju taj kvalitet rada koji bi dobili od mlađih lica. Srbija je 2011. godine po uzoru na evropsku usvojila strategiju zapošljavanja za narednu deceniju u kojoj kao najefikasnije rešenje za starije radnike predviđa obuke za nova zanimanja i klubove za traženje posla. Međutim, država finansira mali broj adekvatnih obuka. Uz to, od ukupnog broja onih koji se obukom prekvalifikuju, ponovo se zaposli samo 10 do 30%. Nema dovoljno, ali negde mi putem nekih programa prosto pokušavamo da animiramo poslodavce da ih prime i da putem te finansijske pomoći i podsticajnih mera zaposle lica sa iskustvom i u toj nekoj zreloj dobi. Kako bi ublažio diskriminaciju starih, Centar za demokratiju je sproveo projekat tokom kojeg su u Beogradu organizovani trenizi za starije radnike bez posla, radionice koje podstiču volontiranje starijih kao i međugeneracijski dijalog. Radionica međugeneracijskog dijaloga je bila zamišljena da okupi na isto mesto 20 mladih i 20 starijih iz lokalne zajednice i da ih osnaži kako da oni uvide probleme starijih i u daljem svom delovanju političkom kasnije, kada oni budu pisali praktične politike, uvrste probleme starijih. U Centru za narednu godinu pripremaju aktivnosti koje će se fokusirati na probleme u gradovima sa najstarijim stanovništvom. Trebalo bi takođe bolje informisati poslodavce o olakšicama koje dobijaju kada zaposle lice starije od 45 ili 50 godina, kao što je, na primjer, pravo na oslobađanje od plaćanja doprinosa.
Stručnjaci ukazuju da poslodavci ne treba da robuju stereotipima i predrasudama kada je u pitanju zapošljavanje starijih radnika i ističu da iskustvo, znanje i potencijal starijih ljudi može značajno da doprinese produktivnosti i uspehu jednog preduzeća. Gledali ste Euronet.